Sudom BiH sutra će biti nastavljeno suđenje Milanu Ninkoviću, Borislavu Paravcu, Andriji Bjeloševiću i Milanu Saviću, optuženima za navodne ratne zločine u Doboju. Svjedočiće Milenko Gligorić, ratni direktor Dobojskog radija. Još nije poznato kada će pred sud izaći jedan od ključnih svjedoka tužilaštva, gradonačelnik Doboja Obren Petrović, koji je za zločine optužio tadašnje funkcionere i prve ljude SDS-a. Nasilno preuzimanje vlasti, protjerivanje muslimana i Hrvata, prećutno odobravanje ratnih zločina u Doboju. Za ovo je Obren Petrović optužio Andriju Bjeloševića, Borislava Paravca, Milana Ninkovića i Milana Savića. Stranačkim kolegama, bez čijeg znanja, kaže, ništa nije moglo biti urađeno, na dušu stavlja silovanja, mučenja i ubistva. U vezi s pitanjem da li mi je poznato da je na području Doboja u periodu nakon preuzimanja vlasti vršeno zlostavljanje civila i druga krivična djela, izjašnjavam se da mi je to poznato, a to se radilo uz dopuštenje i prećutnu saglasnost ljudi na rukovodnim pozicijama. Poznato mi je da su jednu ženu na usori u blizini naselja Vila silovali pripadnici Martićeve jedinice. Ovaj događaj je prijavljen u Centar javne bezbjednosti Doboj. Protiv počinilaca nisu preduzimane nikakve ozbiljnije aktivnosti u cilju njihovog procesuiranja. Petrović je u iskazu tvrdio da su u momentu napada takozvane armije BiH iz pravca Tešnja i Usore muslimanski civili korišćeni kao živi štit. Svjedoči i o zlostavljanju civila u hangarima Bare i Usora i dodaje da im je krišom pomagao. Sve ovo piše u zapisniku koji je objavila naša televizija. Šta 4 mjeseca nakon objavljivanja ima da kaže? Ovo pitanje ostalo je bez odgovora kao i naši današnji pozivi. Zato podsjećamo na njegovu izjavu koju je dao 3 mjeseca nakon iskaza u tužilaštvu BiH. Tada se, čini se, prisjetio da je i on u ratu bio načelnik CSB-a, pa je tvrdio da treba insistirati na individualnoj odgovornosti za ratne zločine, a ne na komandnoj. Ko je uradio to da mora da odgovara? Samo optužnica koji idu na komandnu odgovornost, ali praktično niko neće da kaže ko je individualno to učinio. Iako još nije poznato kada će se Obren Petrović pojaviti u sudnici, timovi odbrane već intenzivno prikupljaju materijalne dokaze i dokumente koje će predočiti u unakrsnom ispitivanju. Mi se nadamo iskreno da će on biti potpuno iskren, otvoren, da će reći upravo ono što se i desilo tokom svih ovih ratnih godina i da ćemo uspjeti da dobijemo jedan objektivan odnos i pristup prema onome što se desilo u Doboju i kroz iskaz Obrena Petrovića. Strategija je dogovorena i za sutrašnjeg svjedoka tužilaštva BiH Milenka Gligorića. Svjedočit će o kontekstu događaja koji su prethodili ili su se dešavali u periodu obuhvaćenom optužnicom, što je za odbranu od velikog značaja. Za poziciju cjelokupnih dešavanja vezanih na prostor opštine Doboj i uzroka onoga što je slijedilo u tom vremenskom periodu kao nešto što je okvalifikovano kao ratni zločin na prostoru Doboja. Uloga svjedoka pripala je i Tihomiru Gligoriću, kako nam je ranije rekao, njegov iskaz je informativni, a ne optužujući. Dao je, kaže, informacije o tome ko je u ratu bio, na kojoj funkciji, ne i pojedinosti o ratnim zločinima, i to za period u kojem je bio šef vojnog odsjeka i član kriznog štaba u Doboju.